Qual é? Está sarado, amigo. Onde está? Está a ti. Onde está? Está para lá. Boa, Daco. Zbog. Beleza. Olha, da coletiva, isto é sujo, já não boas. Samo 3 mjeseca jebena. Ne mogu za nešto mi ga žao. Evo ga šeta tamo ljevo desimo, povraća, puši cigare. Vidim. Želim zovem da porazgovarate. Pozovi ga. Ali nemoj mu se ljubit s njim grli da davat mu ložnu nadu. Recimo, žao mi te, žao mi je i samo sebe i ne znam što. Eto šalju.